Danas ćemo da uporedimo Redmi Note 12 i Redmi Note 12 Pro. Ovdje s moje leve strane Redmi Note 12, a sa moje desne strane Redmi Note 12 Pro. Prvo ćemo krenuti od fizičkog izgleda, da skinemo ove zaštitne maske. Oba telefona imaju 6,7 inča AMOLED ekran koji ima osvježavanje 120 Hz. Ovaj Redmi Note 12 ima Gorilla Glass 3, a Redmi Note 12 Pro ima Gorilla Glass 5. Oba telefona imaju plastično kućište. Na Redmi Note 12 Pro je zadnja strana od stakla, dok je na Redmi Note 12 zadnja strana isto plastična. Što se Redmi Note 12 tiče, on ima dve kamere, glavna 50 megapiksela ultra wide, 8 megapiksela i 2 megapiksela makro kamera, a ovdje nam se nalazi blitz. Kamere su ovako četvrtaste, dok kod Redmi Note 12 Pro 5G glavnu kameru 50 piksela, 8 piksela wide kameru, 2 megapiksela makro kameru, i kao što vidite blitz je drugačiji nego kod običnog Redmi Note 12. Kod Redmi Note 12 je blitz ovako okrugao, dok se kod Redmi Note 12 Pro blitz nalazi dole, imamo dual blitz. I što se tiče ovog telefona, Redmi Note 12 4G snima video 1080p maksimalno, dok Redmi Note 12 Pro može da snimi i 4K video 30 fps. Ima elektronsku stabilizaciju, dok Redmi Note 12 nema. Sa gornje strane Redmi Note 12 Pro ima ulaz za slušalice i drugi zvučnik. Ovdje se nalazi mikrofon pomoćni i infrared port, dok Redmi Note 12 4G ima ulaz za slušalice, ima infrared port i pomoćni mikrofon. Kao što vidite, on nema gore drugi zvučnik. Što se sa donje strane tiče, Redmi Note 12 4G ima glavni mikrofon USB-C za punjenje i glavni zvučnik, dok je kod modela Redmi Note 12 Pro 5G sa donje strane se nalazi ulaz za dve nano SIM kartice. One podržava micro SD karticu, glavni mikrofon USB-C za punjenje i glavni zvučnik. Kao što vidite, sam rupa za glavni zvučnik se razlikuje kod Redmi Note 12 i Redmi Note 12 Pro. Kao što vidite, kako ona izgleda drugačije. Kod Redmi Note 12 sam ulaz za SIM karticu se nalazi na levoj strani i on ima ulaz i za memorijsku karticu, dok Redmi Note 12 Pro on nema ulaz za memorijsku karticu. Što se tiče dalje strane, sa desne strane kod Redmi Note 12 se nalazi za pojačavanje i smanjivanje zvuka, a i taster za paljanje u kom se nalazi otisak prsta. Isto je tako i sa kod Redmi Note 12 Pro, isto za pojačavanje i smanjivanje zvuka i otisak prsta. Redmi Note 12 4G ima 13 megapiksela prednju kameru, a Redmi Note 12 Pro 5G ima 16 megapiksela kameru. Što se tiče samih telefona, Redmi Note 12 4G dolazi sa Androidom 13 i MIUI 14 verzijom. On je izašao u junu 2023. godine, dok Redmi Note 12 Pro 5G on dolazi sa Androidom 12 i MIUI 14. On je izašao u februaru 2023. godine. Redmi Note 12 4G on može odmah da se
ažurira, znači dobio je već nadogradnju za Harmony OS i Android 14, dok Redmi Note 12 Pro 5G, on nema još uvijek Harmony OS, on ima Android 13 i MIUI 14. Kao što vidite, njemu je zakrpa sistema, je 1. novembar 2023. a verzija je MIUI 14.06, a Android je 13, dok je kod Redmi Note 12 4G isto zakrpa, samo da prosvetlimo ekran da se to vidi, isto zakrpa 1. novembar 2023. ali je Android 14 i ima HyperOS, najnoviji sistem, dok na Redmi Note 12 Pro morate da čekate. Što se tiče dalje, Redmi Note 12 4G ima Snapdragon 685, on je 4G telefon, a on se prodaje u osnovnoj varijanti, imate 464, imate 628 i najjača verzija 8256, dok Redmi Note 12 Pro 5G ima osnovna verzija 6128, 8256 i imate 8512. A što se tiče baterije, Redmi Note 12 4G ima bateriju 5000 ampera i puni se 33 W brzim punjenjem, dok Redmi Note 12 Pro 5G ima isto bateriju 5000 mAh, ali se puni 67 W brzo punjenje. Što se tiče Redmi Note 12 4G, njegova cena je trenutno, ako ga kupujete u Mi Store, 19.000 na akciji, dok mu je puna cena 30.000, a Redmi Note 12 Pro 5G, njegova cena na akciji je 35.000 u Mi Store, a puna cena mu je 50.000 dok nije na akciji. I to je to što se tiče ovih telefona. Sad, da li se isplati davati skoro 20.000 više za Redmi Note 12 Pro 5G, vi odlučite sami kome su bitne karakteristike. Što se tiče ovog telefona Redmi Note 12 Pro 5G, on ima procesor MediaTek Dimensity 1080, on ima 5G, a tako da kome je to bitno da ima 5G, onda može da izabere taj telefon. Tako da to je to. Tako da to je to što se tiče ovog videa. Eto, to su neke razlike između Redmi Note 12 4G i Redmi Note 12 Pro 5G telefona.